Peti švitski novogodišnji maraton se tradicionalno održava 14. januara. Dakle, i radnim i neradnim danom, kako već padne 14. januar. U okviru maratona bit će održano i prvo kolo Vojvođanske trekking lige. Maraton i trekking liga se održavaju na tri staze. Mala staza 16,6 km, srednja staza 26,6 km i velika staza 42,2 km. Start i cilj je u sportskom centru Hali Šid. Prva kontrolna tačka je Lipovača, druga Manastir Privina Glava, treća Gaj, četvrta Sot, peta Sotsko jezero, šesta Molovin i sedma kontrolna tačka je Manastir Sveta Petka. Maraton dakle ima dve kategorije. Običan maraton za rekreativce i takmičarska verzija za trekking ligaše. Jedina razlika između ove dve vrste učesnika je u bedžu, jer na bedžu za trekking ligaše piše Vojvođanska trekking liga i trekking ligaši dobijaju nagrade za prva tri osvojena mesta. Dolaze nam pre svega Novosadjani koji već imaju napunjen autobus, dakle dolaze organizovano sa autobusom pored onih koji će doći privatnim kolima. Isto tako imamo iz redovne učesnike iz Subotice, iz Budimpešte, dakle iz Mađarske. Imamo najavu učesnika iz Čačka, Kragujevca, iako ove godine u okviru maratona nije i Trekking Liga Srbije. Dakle, oni koji su bili prošle godine iz Srbije, njima se verovatno svidi, ako ništa drugo, ovo naše čuveno šidsko blato, pa žele ponovo da nas posete. Maloletna lica moraju da imaju, tim će ići. Start maratona je u 9 sati, s tim što treba doći ranije zbog prijave.